današnjem klipu ću vam govoriti o nekim zanimljivim činjenicama o Instagramu, pa hajde da krenemo. Instagram je zvanično pokrenut 6. aprila 2010. godine kao iPhone aplikacija. U roku od samo mjesec dana sakupio je 1 milion obožavalaca. Filter koji zarađuje najviše lajkova i komentara je Mayfair. U aprilu 2012. godine Facebook je kupio Instagram za približno 1 milijardu dolara. U trenutku prodaje Instagram je brojao samo 13 zaposlenih. 68% korisnika Instagrama su žene. Android verzija Instagram aplikacije pokrenuta je 3. aprila 2013. godine. U roku od 12 sati downloadovana je 1 milion puta. U junu 2013. godine Instagram je uveo opciju za uploadovanje kratkih video snimaka. Za samo 24 sata uploadovano je 5 miliona video snimaka. Trenutno najpopularniji brendovi na Instagramu su Nacionalna geografija i Nike. Najpopularniji hashtagovi su love i selfie. Instagram ima više aktivnih korisnika preko mobilnih telefona nego Twitter. 90% korisnika Instagrama čine osobe mlađe od 35 godina.